Potencijal je jedno, a kapacitet je drugo. I danas ti na jednom osobnom primjeru želim pokazati što to znači imati, odnosno nemati kapacitet za napraviti nešto. Jer sam primijetila da se klijenticama to nekad čini apstraktnim. I zato bi danas kroz jednu osobnu priču o neuspjehu, ne u zagradi, i uvidima koje sam stekla kroz to i što sam sve zapravo međuvremenu naučila, htjela objasniti što to znači kapacitet i kako u stvarnosti mijenjamo neke stvari u životu koje želimo mijenjati. Primjer je zapravo taj kad sam prije 3 godine krenula u online poslovanje. Do tad sam radila samo uživo, 1 na 1, a ovdje sam pokrenula jedan online grupni program. I ono što mi se tad dogodilo je na van izgledalo kao velik uspjeh. Velik uspjeh u smislu da sam organizirala jedno online predavanje koje je poslušala preko 500 žena. Imala sam grupu žena koja je rekla da baš meni, i to po pitanju jedne dosta delikatne teme. Znači imala sam povjerenje jedne grupe žena koja je odlučila raditi sa mnom i imala sam u tada 4-5 godina poslovanja najbolji mjesec financijski. I ono što mi se dogodilo na kraju te godine, nekako kad sam podvukla crtu svega toga, je da sam ja bila totalno izgorena i s ovim mi se tad bilo teško suočiti, jako nezadovoljna. I ono što bih htjela istaknuti je da ja nisam bila u burnoutu zato što sam radila puno. Dapače, ja sam bila toliko dobro organizirana i zatražila sam pomoć u raznim segmentima, delegirala sam poslove koje sam mogla delegirati, tako da nikad nisam manje radila, stvari su išle lako. I nisam bila nezadovoljna zato što sam postigla malo, jer na papiru su moji rezultati zapravo izgledali bolje nego ikad. I meni isprva nije bilo jasno kako je moguće. Znači, imam ovo sve crno na bijelo. Kako je moguće, iako nisam radila puno, iako sam postigla najbolji rezultat do sad, kako je moguće da sam ja ovoliko iscrpljena i ovoliko nezadovoljna. To nezadovoljstvo s kojim sam se ja tad suočila, valjda prvi put u životu s tim svojim kroničnim nezadovoljstvom, je bila jedna od najvažnijih stvari koje sam naučila u ovom periodu svojeg poslovanja. I evo sad, 3 godine kasnije, 3 godine somatske edukacije, 150 klijentica, puno lansiranja programa i grupa kasnije. Ono što ti mogu reći je da ja tad jednostavno nisam imala kapacitet da sadržim sve to što mi je došlo. Tu količinu ljudi, tu količinu financija, tu količinu lakoće u krajnjem. Za mene je to bilo novo, nepoznato i samim time nesigurno. I to je odvelo moj živčani sustav u jedan overdrive koji me sagorjevao i kad sam radila i kad nisam radila. Jer ja nisam radila puno sati, ali moj živčani sustav je u pozadini non stop provario i mene su, šibale su me emocije koje su me nekako iz ekstrema u ekstrem valjale i to me jako umara. Baš me zanima da podijeliš sa mnom u komentaru jesi li se ikad našla tako u jednoj situaciji koja na izgled sve super, a ti si totalno van sebe. Znači na papiru se sve čini ok, ali ti zapravo u sebi šiziš. Tako da trebalo mi je dosta iskustva, iskustvenog rada, da promijenim taj obrazac, idem u ekspanziju, napravim nešto veliko i onda se urušim, kolabiram, sakrijem se, povučem se. Da naučim raditi sa sobom, poštujući svoje granice, a ne stalno guranjem kroz, ajmo izaći iz zone komfora, da naučim raditi sa sobom na način na koji me neće odvesti u egzistencijalni grč, kao što mi se dogodilo ovaj put. I ono što mi je nedostajalo, zapravo u šumi svih tih rada na uvjerenjima, mindsetu, psihoterapije na kojoj sam tad bila, je upravo ovaj dijelić rada sa živčanim sustavom. Sve ovo što sam ja doživjela tad je bilo novo, je bilo veliko i jednostavno nije bilo u skladu s temperaturom na kojoj moj živčani sustav bio podešen. I na što točno mislim kad kažem temperatura? To je jedna metafora, način na koji se možemo dočarati kako zapravo naš sustav funkcionira u nekim obrascima. I svi mi imamo jedan termometar koji je podešen nekim okolnostima odrastanja u djetinjstvu, nekim velikim životnim događajima, koji kaže temperatura 18 je idealna.
Ako je temperatura ispod 16, vrati na 18. Ako odem iznad 20, vrati je. Zašto? Jer ovdje je sigurno, ovdje je poznato. I ako svjesno ne radimo na tome, da kognitivno, ali i tjelesno, mi ćemo se uvijek vratiti na tu temperaturu. Znači, ovo je sigurno, ovo je poznato. I ono što se meni dogodilo, ja sam otišla, recimo ako je 16 do 18, ja sam otišla na 20 s količinom lakoće, financija, dosega, vidljivosti, izloženosti i mene to totalno urušilo u tom trenutku jer ja se nisam mogla nositi s tim. I ono što je važan dio ovoga je da teorija mi je pomogla da shvatim što se događa, ali praksa mi je pomogla da primijenim. I vizija kamo ja želim doći, znači ok, ja želim povećati svoj kapacitet, ja želim moći iznijeti ove stvari, ja želim biti zadovoljna u krajnjem u svojem životu, vizija mi je osvijetlila kamo želim doći, ali mali koraci i ponavljanje su me doveli do tog mjesta. I zato je to način na koji sve radim danas. Tako što to povezujem i konkretiziram s onim što se događa u tijelu. Kroz neke tjelesne alate, kao što su somatic experiencing, kao što su tehnika emocionalne slobode. Zato što i oni trenutak kad zapravo meni većina klijentica dolazi je kada je njima u glavi sve jasno, kao da, ali sve mi je jasno, ali ja svejedno to radim. I kada su spremne primijeniti sve to što znaju tako da to utjelove, tako da to stvarno počnu živjeti. I posljednjih 7 godina bila sam većinom posvećena trudnoći i majčinstvu. I zapravo ti uvidi iz porota su me nekako jako puno naučili o tome kako mi i inače funkcioniramo kroz cijeli život. I to je taj jezik kontrakcije i ekspanzije. Nekako sve ide u tom ritmu. Ali da je puno lakše prolaziti kroz te kontrakcije kada u tome pratimo i poštujemo svoj ritam. I ako želiš moju pomoć u tome da stvoriš prostora za više, da povećaš taj kapacitet u svojem životu, u svojem polju, u svojem tijelu, da možeš sadržati te stvari koje ti dolaze, da li u tvojem majčinstvu, da li u tvojem poslu, da li u bilo kojem drugom području izazova. Pozivam te da pogledaš linkove u opisu ovog videa i istražiš na koje načine možemo raditi skupa. Vidimo se.